Petrovdanske svečanosti u prigradskoj mjesnoj zajednici Lipac počele su odigravanjem tradicionalnog 8. po redu turnira u malom fudbalu, a nastavljene su prvim humanitarnim turnirom u stonom tenisu. Trudimo se svake godine da dodamo nešto novo, tako da se nadamo u budućnosti da ćemo još dodavati sportova, a ovo je u saradnji sa Srbi za Srbe, znači mi smo organizovali jedan dio, oni su drugi. Tako da idemo, znači, i sledi da i ovo postane tradicija. Da ovaj turnir poprimi humanitarni karakter, potrudila se humanitarna organizacija Srbi za Srbe. Kažu da je ovo neka vrsta uvertire pred 6. avgust i veliki humanitarni turnir pod nazivom Trojka iz bloka. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe u saradnju sa omladnom iz mjesne zajednice Lipac danas u Lipcu ispred osnovne škole organizuje događaj pod nazivom Stoni tenis iz bloka. To je samo jedan od niza događaja koje humanitarna organizacija Srbi za Srbe organizuje na prostor grada Doboja. Danas ćemo se družiti ovdje, nadam se, pomoći jednu od višečlanih porodica sa prostora Balkana kojim je pomoć potrebna. Nadamo se da ćemo ovaj turnir pretvoriti u nešto što je tradicionalno među našim narodom i nadam se da će ovaj turnir omasoviti što više u narednim godinama. Po običaju najviše učesnika bilo je među djecom, a posebno su se istakli najmlađi članovi najmlađeg kluba u Doboju. Mi smo ispred kluba doveli ovdje najmlađi uzraz djevojčice i dječaka, ima i ovi stariji koji će naravno uzeti učešće vrlo, vrlo rado na ovom turniru. Da se malo podsjetimo, niste toliko star klub, jeste li imali nekih nastupa, posebno ovi najmlađi dječaci i djevojčice i gdje trenirate, u kakvim uslovima, imate li dovoljno sportskih rekvizita i tako dalje? Pa mi smo veoma mlad klub, funkcionišemo već otprilike 3 godine, imamo prostorije za trening u prostorijama pošte. Znači pošte Srpske sandale, prostorije za trening gdje imamo 4 stola, imamo nekde 15 polaznika škole stranog tenisa od najmlađih uzreda, znači najmlađih kadeta pa nadalje. Mi kao klub, stonotenistički klub Željezničar Doboj, takmičimo se u drugoj ligi Republike Srpske. Za prošlu sezonu uzeli smo 3. mjesto u drugoj ligi Republike Srpske. Nastavljamo takmičenje, očekujemo da se uspijemo plasirati u prvu ligu Republike Srpske. Kada su humanitarni turniri u pitanju, pobjednik je u drugom planu. Pobjedili su svi oni koji su učestvovali na ovom turniru i tako doprinijeli da neka od ugroženih srpskih porodica ima bolje uslove za život i egzistenciju.